Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Centralne vesti i T1 televizije. Moje ime je Saša Stojičić, na početku pregled najvažnijih vesti. Fabrika Megaplast u Mosniku Donjeg Milanovca naredne nedelje pokreće novi pogon. Članovi gradskog veća grada Zaječara na prvoj ovogodišnjoj sednici raspravljali o poljoprivredi i sportu. Zaječar danas izašao iz minusa, novi ledeni talas očekuje nas ponovo kraje meseca. Sutra oblačno, povremeno sa slabom kišom koja se može lediti pri tlu. Minimalna temperatura minus 6, maksimalna dnevna 1 u plusu. Fabrika Megaplast u Mosniku Donjeg Milanovca trenutno upošljava 21 radnika i proizvodnju bazira na izradi metalne galanterije i ambalaže, odnosno izradu kutija za nakit i zlatnike. Kako se očekuje od naredne nedelje, trebalo bi da krene još jedan proizvodni pogon u kojem bi bile izrađivane metalne kovanice rondele. Od oktobra prošle godine krenule su dobre vesti kada je privreda Majdanpečke opštine u pitanju. I taman kada se pomislilo da se zatvaranje Majdanpečke zlatare sve završilo sa nekadašnjom industrijom za preradu u čijem sastavu su poslovale tri fabrike, Megaplast, FEP i Zlatara Majdanpek, pogon Megaplasta iz Mosne koji je bio u stečaju ponovo je stao na zdrave noge. Novi vlasnik, Zoran Živanović iz Niša, pokrenuo je dva proizvodna pogona, pogon za izradu metalne galanterije i pogon ambalaže, odnosno izradu ukrasnih kutija za nakit i zlatnike. Na ovim poslovima mahom rade bivši radnici koji su većinu svog staža proveli upravo u pogonima nekadašnjeg Megaplasta. Trenutno stavljam bandi traku na kutiji i radim završnu fazu. Recite mi, jeste li zadovoljni od kad ste počeli da radite? Jesmo. Da, zadovoljni smo isplatom, platama, uslovima. U Megaplastu trenutno radi 21 radnik i prema očekivanjima poslovodstva u planu je da se u narednom periodu još više unapredi proizvodnja i proširi proizvodni asortiman. Radimo kutije za kovanice od pramenitih metala, za dukate, odnosno zlatnike i srebrnjake, to su kutije tu ispred vas. Ove, radimo plastične kapsule u koje se takođe pakuju te kovanice pramenitih metala. I radimo metalnu galanteriju, najvećim delom za Trajal Kruševac. Sa, da kažem, povećanjem obima posla, javlja se i potreba za novim radnicima, ali prva stvar koju treba da kažem odradimo, to je kompletan povratak na tržište prvenstveno Srbije, a onda, da kažem, i tržišta zemalja u okruženju. Kako ističe direktor Andrić, već od naredne nedelje trebao bi da u rad bude pušten treći proizvodni pogon za izradu metalnih kovanica, takozvanih rondela. Na sednici gradskog veća Zaječara prvoj u 2017. godini utvrđen je program mera podrške za sprovođenje poljoprivredne i politike agrarnog razvoja grada Zaječara u ovoj godini, a većnici su usvojili pravilnike o odobravanju i finansiranju programa kojima se zadovoljavaju potrebe i interesi građana u oblasti sporta u gradu i o kategorizaciji sportskih organizacija, dva akta usaglašena sa zakonom o sportu koja mora da ima svaka lokalna samouprava. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika za poljoprivredu Srđana Nedeljkovića, mere podrške namenjene su za voćarsku proizvodnju, pčelarstvo, stočarstvo kao i za subvenciju kamata za poljoprivredne kredite, čime će poljoprivrednicima biti omogućeno da koriste i subvencije države. Najavljene su i nove investicije kompanije Delta Agrar. Generalni sekretar Sportskog saveza grada Zaječara Igor Božinović objasnio je većnicima da nova zakonska rešenja prioritet u finansiranju daju školskom sportu, masovnim sportskim manifestacijama i rekreativnom sportu u odnosu na sportske klubove. Kako je naglasio, svi klubovi su u obavezi da 15% sredstava odvoje za mlađe kategorije takmičara, ali i da nijedan zaječarski karate klub neće moći da konkuriše za sredstva jer ne pripadaju nacionalnim asocijacijama koje priznaje Ministarstvo omladine i sporta. Novina je i da klubovi koji su u blokadi, dugovima ili stečaju ne mogu da budu finansirani javnim sredstvima, kao i da javni pravobranilac može podneti krivične prijave protiv članova uprava klubova koji su glasali za odluke koje su klubovima nanele finansijsku štetu. Nosioci javnih funkcija u budući će moći da budu samo članovi skupština sportskih klubova, ali ne i uprava.
Mesečna članarina u sportskim klubovima može iznositi najviše 10% prosečne plate u Republici. Tokom razmatranja ovih tačaka sednici nisu prisustvovali većnici Dušan Firović i Dragan Trejilović, koji su u upravama dva zaječarska kluba. Na sednici je odbijeno više žalbi privatnih i fizičkih lica na rešenja lokalne poreske administracije. Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije raspisala je nagradni konkurs za izbor naziva regionalnog brenda Istočne Srbije. Krajnji rok za davanje predloga je 12. februar, a nagrada je 100 litara vina iz Džervina. Sve informacije o konkursu mogu se naći na sajtu Rarisa, raris.org, a Raris je krajem 2016. godine sproveo niz aktivnosti na uspostavljanju regionalnog brenda Istočne Srbije, kojim će biti označavani proizvodi i usluge sa našeg područja. Naziv regionalnog brenda Istočne Srbije treba da ukazuje da proizvod ili usluga koji ga nosi potiče iz regiona Istočne Srbije, kao i da zadovoljava određeni kriterijum kvaliteta. Planirano je da su u ovoj fazi brendirani usluge pružanja smeštaja u turizmu, usluge priprema i služenja hrane i pića, proizvodnja hrane i pića i proizvodnja ostalih proizvoda koji imaju regionalni karakter. Prema podacima Odeljenja za vanredne situacije u Zaječaru, na području Timočke krajine je oblačno, mestimično duva, umeren do jak vetar promenljivog pravca. Kolovozi prvog prioriteta su vlažni i ponegde ima snega od 1 do 3 cm. Snega na kolovozima drugog prioriteta ima do 5 cm, a na kolovozima trećeg prioriteta od 5 do 10, mestimično i preko 10 cm. Vidljivost je dobra, sitnih odrona ima duž nestabilnih kamenih kosina i klisura, usecima i zasecima. Povremeno ima ledenica u tunelima na Đerdapskoj magistrali. Na snazi je i dalje treći stepen pripravnosti. Jutarnja temperatura zabeležena danas u Zaječaru iznosila je minus 17 stepeni, ali se tokom dana živa u termometru podigla iznad nule nakon skoro nedelju dana. Hladan talas u narednom periodu će popustiti, ali nas kraje meseca ili početkom narednog očekuje nastavak oštre zime, najavljuju iz meteorološke stanice. Iako nam se čini da je ovaj ledeni talas nešto najgore što smo iskusili, ovo nisu najniže temperature zabeležene u Zaječaru. Minus 29 stepeni Celzijusovih izmereno je 13. januara 1984. godine, a ove 2017. tek predstoji izuzetno hladan period. Ovih zadnjih 5-6 ledenih dana vezanih, to je nešto što je normalno za Zaječar. U većini zima, recimo u zadnjih 10 zima, zadnjih 7 zima je sa tim ledenim danima vezanim za božićne praznike. A postoji još jedan termin za ledene, spojene ledene dane, to je obično kraj januara i početak februara. I to je najjači deo zime zapravo, koji se tek očekuje. Maksimalna visina snega proteklih dana dostigla je 29 cm. To je ovaj pršić, suv sneg, to je sneg koji dolazi sa, da kažem, iz oblasti Rusije i sa severnog, gore, severnog dela. I on nije bogat mnogo vlagom, ali je, vetar ga mnogo nosi, raznosi ga i pravi mećavu, što nizinsku, što visinsku. Prema dosadašnjem iskustvu, na tri hladne zime pamti se jedna relativno topla, pa je tako 2007. godine dnevna temperatura dostigla 23 stepena, a nakon godinu dana usledio je hladan januar sa 15-ak spojenih ledenih dana. Najgori su ovi prozori. Mi zapravo nemamo nikakva vrata, nikakve prozore prema Sibiru, prema severoistoku. I ovaj, sve što dođe direktno sa severa gađa pravo nas. Za razliku od drugih delova Srbije, gde se živa spuštala i ispod minus 20, u Zaječaru je najniža zabeležena minus 18. O vremenu i pred kraj emisije, a sada gledamo vesti iz zemlje i sveta, agencije FONET. Ivica Dačić ocenio da je predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović još jednom grubo napala Srbiju, da je tvrdeći da u Hrvatskoj nema ustaštva i fašizma, izrekla očiglednu laž. Odnosi Kosova i Srbije su ušli u kritičnu fazu posle bombaškog napada na kancelarije vlade Kosova u Severnoj Mitrovici i hapšenja Haradinaja, piše prištinski dnevnik Ohaditore. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo da je u 13 opština na snazi vanredna situacija i s metova su izvučena 73 vozila, a evakuisano 139 građana.
UEFA kaznila Partizan sa 3 godine zabrana igranja u Ligi šampiona i Ligi Evrope zbog nagomilanih dugova, javlja AP. Kazna je uslovna i bit će sprovedena ukoliko klub ne izmiri dugovanja do kraja januara, tvrdi predsjednik crno-belih Milorad Vučević. Pratite centralne vesti T1 televizije. Ako ostanete sa nama i nakon reklama, saznaćete. Da li će Zaječarci i kako sutra proslaviti pravoslavnu Novu godinu i da li znaju zašto je slavimo 13. januara? I koje su najprodavanije knjige krajem prošle godine u Zaječaru? T-Card Vedijer sa njome štedi. Dan isplativih cena za korisnike kartica od 10. do 14. januara. Čajna Nedeljković 649,90. Kulen Kotlenik 749,90. Stišnjena šunka u crevu Mesopromet 399,90. Sir u kriški Mihajlović 249,90. Začince 500 grama 124,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru uhapsili su M.J. 61 godina iz Zaječara osumnjičenog da je nudio mito pripadnicima MUP-a angažovanim na obezbeđenju državne granice na području Knjaževca kako bi za uzvrat propustili vozila sa ilegalnim migrantima. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo davanje mita po ovlašćenju osnovnog javnog tužioca, policija mu je odredila zadržavanje do 48 sati i protiv njega će biti podneta krivična prijava, navodi se u saopštenju Policijske uprave Zaječar. Sutra će u većini pravoslavnih zemalja biti obeležena pravoslavna Nova godina. Stara ili Julijanska Nova godina slavila se po julijanskom kalendaru, sve dok papa Grgur XIII. Nije uveo novi kalendar krajem 16. veka. Novo obeležavanje prihvatile su zapadne zemlje u Evropi, dok su istočne, poput Srbije, Rusije, Gruzije, Ukrajine i Moldavije, nastavile da obeležavaju po starom kalendaru. Pitali smo građane Zaječara da li oni obeležavaju takozvanu Srpsku Novu godinu i na koji način to čine. Da, obavezno. I u mladosti, i u starosti. Tako sam nasledio od mojih predaka i tako se i ponašao. Znam zbog razlike u kalendaru, ali ništa nešto specijalno. Čim je uobičajeni radni dan, nema tu nekog obeležavanja. Ne, nisam u mogućnosti, sutra nisam ovde, tako da putujem, idem na planinu. Svake godine, dve nove godine obeležavam. Ne. Nikada? Ne. Da li je prosečan stanovnik Srbije izgubio naviku da čita knjige ili je opala kupovna moć građana? Šta nas ipak i pored nemaštine vuče da posetimo najbližu knjižaru u gradu? Istraživali smo koliko i koje su se knjige najviše kupovale u prošloj godini. Poslednjih godina primećuje se porast interesovanja građana za belatristiku, dok je manja potražnja za naučnim knjigama. Čitaoci prednost daju stranim piscima više nego domaćim, popularniji su romani, istorijske knjige, književnost, knjige za decu. Veliki uspeh imaju i naslovi koji su doživeli ekranizaciju, pa je sve više onih koji uz premijeru dobrog filma kupuju i knjigu. Po mojoj negde oceni mislim da je Jelena Bačić i njena trilogija Kazna za greh bila najtraženija knjiga u knjižarama, ali što se decembra tiče, tri najtraženije i najprodavanije knjige su Paulo Coelho Špijunka, Mirjana Bobić Mojsilović Tvoj anđeo čuvar i Saramago Pećina. Svako ko da neko novo tumačenje, neki novi pogled, novi način obrade je daleko traženiji i prihvaćeniji kod publike nego neko ko recimo kopira klasičan roman ili ko na jedan standardni način obrađuje radnju u romanu itd. Čitanje je individualna stvar, ali višestruko korisna. Čitanjem razvijamo jezik, našu kreativnost i druge potencijale. Knjiga nudi ne samo beg od stvarnosti, već ima tu milion različitih motivacionih tehnika koje vam pomažu da pregurate dan, da usavršite sebe i svoje neke
kreativne sposobnosti ili već način razmišljanja i samim tim mogu da budu od velike koristi. Dobra knjiga može da pokrene stvari, da ih popravi, da bude kontrast svetu. Jer kada čovjek piše, on ističe vrednosti i time doprinosti da bude više istine, a manje laži. Sponzor vremenske prognoze Zlatiborac. Sutra kiša, kažu meteorolozi. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Timočkoj krajini prepodne umereno oblačno, popodne oblačno, povremeno sa slabom kišom koja se može lediti pri tlu. Duveće umeren jugoistočni veter. Minimalna temperatura -6, maksimalna dnevna 1 stepen. Pratili ste centralne vesti T1 televizije za četvrtak 12. januar. Hvala vam na pažnji i poverenju i prijatno večer uz naš program.